Na putu ka zemljama zapadne Evrope mnogo migranata prođe i kroz Pirot. Udruženje žena Lav realizuje projekat o zaštiti prava migranata. Cilj projekta jeste da se podigne nivo svesti građana o, o pravima migranti, migranata, odnosno uopšte o ljudskim pravima. Mislim da se veoma malo i govorilo i govori o, o njihovim pravima, jer ti ljudi nisu došli svojom voljom ovde, nisu došli da nam nešto oduzmu, jednostavno su najčešće kod nas ovde u Pirotu u prolazu. Naša ciljna grupa su pre svega mladi u školama, mislim da bi trebali, oni se veoma malo u okviru redovne nastave bave uopšte ljudskim pravima. Njih kad pitamo znate li koja su osnovna ljudska prava, oni prvi počuju za ljudska prava uopšte. Znači jer u okviru sociologije nešto malo dotaknu na časovima građanskog vaspitanja tu i tamo. Prava migranata definisana su međunarodnim pravom i konvencijom Ujedinjenih nacija. U Srbiji su zagarantovana Ustavom, Zakonom o strancima, Zakonom o azilu i drugim strateškim dokumentima. Trebalo bi da se naučimo, da naučimo neke osnovne demokratske principe, da se naučimo toleranciji, da ne upotrebljavamo govor mržnje. E, Ovdje je izabran, predpostavljam, naše udruženje je izabrano upravo zbog toga što se nalazimo u, u, u Pirotu i što smo na putu tom nekom tranzitnom i veoma smo pogodni i za trgovinu migrantima, i za krivom migranata, i za nelegalnom prelazak državne granice. Dakle, sve to je nekako Praktično trebalo bi da sagradamo ovim projektom jednostavno da naučimo ljude i da prepoznaju kada je u pitanju običan prevoz migranta taksijem, a kada je u pitanju krijumčaranje ili trgovina ili nelegalan prelazak, znači i da se to prijavi odgovarajućim nadležnim institucijama, postoji i ovdje u Piru, to naravno i u okviru policijske uprave i u Centru za socijalni rad, a mi to nažalost još uvijek ne prepoznajemo. Udruženje Žena Lav projekat realizuje uz podršku Beogradskog centra za ljudska prava. Projekat finansira Evropska unija.